Sunčev sistem je nastao pre 4,57 milijardi godina, kada se gigantski molekularni oblak urušio i stvorio našu zvezdu kao i sve planete, mesečeve, asteroide i komete. Kako je Sunčev sistem evoluirao i kako će izgledati u budućnosti? Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo dublje zaroniti u istoriju našeg Sunčevog sistema i otkrićemo neke od njegovih tajni. Pierre Laplace je jedan od prvih naučnika koji je u 18. veku predložio hipotezu o formiranju našeg sunčevog sistema koja je nazvana hipoteza zvezdane magline. Hipoteza tvrdi da je u davnoj prošlosti postojao gigantski molekularni oblak koji je imao prečnik od oko 65 svetlosnih godina i u sebi je sadržao veliki broj gušćih fragmenata sa prečnicima između 3 i 4 svetlosne godine. Ovi fragmenti su počeli da se urušavaju usled delovanja gravitacije i stvorili su gusta jezgra širine od 2000 do 20.000 astronomskih jedinica. Jedan od tih fragmenata, koji se drugačije naziva presolarna magline, je stvorio naš Sunčev sistem. Masa ove presolarne magline je bila malo veća od sadašnje mase Sunca i sastojala se iz vodonika, helijuma i litijuma koji su činili 98% mase, dok je ostalih 2% težih elemenata nastalo u ranijim generacijama zvezda koje su eksplodirale i raspršile taj materijal u svemir. Presolarna magline je nastavila da se urušava i u njenom centru je formirano protosunce, koje još nije otpočelo nuklearnu fuziju u svom jezgru, već se zagrevalo usred trenja izazvano sudaranjem molekula gasa i sile gravitacije. Većina gasa iz magline je zarobljena u protosuncu, dok je ostatak formirao protoplanetarni disk iz kojeg su nastale sve planete, mesečevi, asteroidi i komete u sistemu. Veoma zanimljivo pitanje jeste zašto trodimenzionalna skupina gasa na kraju formira Sunčev sistem u obliku diska. Maglina je pre formiranja Sunca bila približno sferična skupina gasova, ali imala ukupni ugaoni moment. Usled zakona očuvanja ugaonog momenta, kada je maglina počela da se urušava, gas je počeo da rotira u određenom smeru i brzina rotacije se povećala. To je poput klizača na ledu koji povećava brzinu rotacije privlačenjem ruku bliže telu. Pošto maglina ima predodređen smer rotacije, molekuli gasova koji se kreću u ostalim pravcima usporavaju usred sudara sa drugim molekulima i ceo ovaj proces dovodi do pojave diska koji rotira. Sunce je u ovom ranom periodu pripadalo te Tauri klasi zvezda koje još nisu otpočele fuziju u svom jezgru. Nakon 100 miliona godina, Sunce je prikupilo dovoljnu masu da fuzija otpočne i postalo je zvezda u takozvanom glavnom nizu. Formacija planeta je otpočela odmah nakon stvaranja protoplanetarnog diska oko Sunca, kroz proces koji se zove akrecija. To je proces sudaranja malih čestica koje se spajaju elektrostatičkom silom i formiraju krupni materijal koji zatim gravitacionalnom silom prikuplja druge čestice i stvaraju se objekti nekoliko stotina metara u prečniku. Oni se sudaranjem kombinuju sa drugim objektima i formiraju prve protoplanetarne objekte koji imaju oko 10 km u prečniku. U narednih nekoliko miliona godina ove protoplanete su rasle i formirale su planete kakve ih poznajemo danas. Unutrašnji Sunčev sistem, odnosno regija unutar 4 astronomske jedinice od Sunca, bila je pretopla za kondenzovanje lakših gasova i vode, i protoplanete koje su se tu formirale bile su sačinjene od težih materijala poput metala i silikata. U ovoj oblasti su formirane terestričke planete Merkur, Venera, Zemlja i Mars. Dalje od 4 astronomskih jedinica od Sunca, temperatura je bila niža, i gasovi su mogli da se kondenzuju i da formiraju ledene čestice. U ovoj oblasti su nastali gasoviti džinovi Jupiter, Saturn, Uran i Neptun i ove planete su mnogo masivnije od terestričkih planeta, jer je bilo daleko više gasova nego težih materijala u protoplanetarnom disku. U unutrašnjem delu protoplanetarnog diska formirano je 50 do 100 protoplaneta, veličine između Meseca i Marsa, i njihovim sudaranjem su nastale današnje 4 terestričke planete. Merkur je verovatno imao direktan sudar sa protoplanetom, čim je izgubio svoje spoljno jezgro, i danas je jedan od najgušćih planeta u Sunčevom sistemu.
Zemlja je također vjerovatno imala sudar sa protoplanetom veličine Marsa, čime je formiran naš mjesec. Naučna istraživanja nagoveštavaju da su ove četiri terestričke planete ostale u orbitama gdje su formirane, dok je za gasovite planete priča malo komplikovanija. Naučnici smatraju da nije slučajnost to što je Jupiter najveća planeta u Sunčevom sistemu. Jupiter je formiran na granici između unutrašnjeg toplijeg i spoljašnjeg hladnijeg dela protoplanetarnog diska i teorija tvrdi da su u toj regiji uslovi bili povoljni za prikupljanje veće količine materijala. Jupiter je za veoma kratko vrijeme postao najveća planeta. Teorija planetarne migracije objašnjava formiranje orbita gasovitih planeta. Simulacijama je utvrđeno da su Uran i Neptun vjerovatno nastali u oblasti gdje se danas nalaze Jupiter i Saturn. I izvesno je da je Neptun nastao bliže Suncu od Urana. Otprilike 600 miliona godina nakon formiranja Sunca, Jupiter i Saturn su postigli rezonancu u odnosu 2:1, odnosno Jupiter bi napravio dva kruga oko Sunca za jedan Saturnov krug. Ta interakcija je učinila da Neptun bude izbačen ka Kajperovom pojasu, čime su Uran i Neptun zamenili mjesta. Usred Neptunove interakcije sa protoplanetama iz Kajperovog pojasa, koji je bio dosta bliži Suncu nego što je danas, Neptun je nastavio da migrira dalje od Sunca, dok je materijal iz Kajperovog pojasa migrirao ka Suncu kao posljedica interakcije sa Neptunom. Zatim su se iste interakcije dešavale sa Uranom i Saturnom, koji su migrirali dalje od Sunca. Kada su te male protoplanete iz Kajperovog pojasa došle do interakcije sa Jupiterom, masivnija tela su izbačena nazad u Kajperov pojas, a lakša u Oortov oblak, stvarajući komete. Kao posljedica ovih interakcija, Jupiter je migrirao ka unutrašnjem sunčevom sistemu, čime je poremetio pojas asteroida i tu nije formirana planeta. Jupiter je također uticao da Mars bude manje masivan od Venere i Zemlje, jer je gravitacijom uklonio materijal iz Marsove orbite. Jupiterova migracija ka unutrašnjem sunčevom sistemu je vjerojatno uzrok perioda koji se naziva kasno teško bombardovanje. Kamenje i uzorci tla koje su astronauti Apollo misija doneli na Zemlju sugerišu da je u periodu pre 4,1 pa do 3,8 milijardi godina u prošlosti došlo do povećanja udara asteroida u terestričke planete. Jupiterova migracija je mogući inicijator ovih događaja. Udari asteroida i kometa nisu prestali tada, već se i dalje dešavaju, ali sa manjim intenzitetom. Pre 50.000 godina, asteroid sa prečnikom od oko 50 metara je udario u Arizonu i napravio ovaj krater širine preko 1200 metara. Tokom 1994. godine, prisustvovali smo neverovatnom udaru komete Shoemaker-Levy 9 u Jupiter kada je oslobođena energija od 6 miliona megatona TNT-a, što je oko 600 puta više od celokupnog svjetskog nuklearnog naoružanja. Formiranje mjesečeva u našem sunčevom sistemu se dogodilo na jedan od tri načina. Formirani su zajedno sa planetom iz akrećenog diska, nastali su kao posljedica udara planete sa drugom protoplanetom ili su uhvaćeni usred gravitacione sile planete. Mjesečevi gasovitih džinova su najvjerovatnije formirani iz akrećenih diskova oko planeta na približno isti način kao što su planete nastale iz akrećenog diska oko Sunca. Veličina mjesečeva poput Europe, Ganimeda i Titana odbacuju druge teorije o njihovom formiranju poput toga da su uhvaćene jer se nalaze preblizu svojih planeta, a teorija o formiranju usred planetarnog sudara također nije zadovoljavajuća kada su u pitanju gasovite planete. Neptunov mjesec Triton je primjer uhvaćenog mjeseca jer kruži oko Neptuna u suprotnom pravcu od ostalih mjesečeva. Triton je vjerojatno objekat iz Kajperovog pojasa koji se previše približio Neptunu i ostao je zarobljen u orbiti oko njega. I druge planete imaju uhvaćene mjesečeve poput Marsovih mjesečeva Phobosa i Deimosa, ali je Triton najveći primjer takvog mjeseca u našem sunčevom sistemu. Zemljin mjesec je vjerojatno nastao usred sudara naše planete sa protoplanetom veličine Marsa. Prilikom sudara, protoplaneta izgubila svoje spoljno jezgro koje je ostalo u orbiti oko Zemlje i formiralo je mjesec. Usred svoje veličine, mala je vjerovatnoća da je mjesec uhvaćen u orbiti oko Zemlje,
i vjerovatnije je da je nastao nakon velikog udara. Ova teorija ipak ima mane, jer su uzorci tla sa mjeseca pokazali da on ima gotovo identičan sastav kao materijal sa naše planete, što je teško objasniti udarom druge protoplanete. Potencijalno objašnjenje tvrdi da je protoplaneta koja je udarila u Zemlju formirana na Lagrange 1 tački između Sunca i Zemlje od sličnog materijala kao i naša planeta i da je vremenom došlo do sudara ova dva tela. Solarni sistem je relativno stabilan i očekuje se da će tako ostati u narednih nekoliko miliona godina, a u dalekoj budućnosti će stvari biti znatno drugačije. Za otprilike 5 milijardi godina Sunce će istrošiti svoje nuklearno gorivo i postaće crveni džin. U ovoj fazi Sunce će da naraste do ogromne veličine i progutaće orbite Merkura, Venere, a možda i Zemlje. Nakon faze crvenog džina, Sunce će izgubiti svoje spoljne slojeve formirajući takozvanu planetarnu maglinu, a Sunce će se pretvoriti u belog patuljka sa otprilike 50% sadašnje mase, ali sa veličinom kao planeta Zemlja. Vidjeli smo da je naš Sunčev sistem veoma dinamično mjesto koje konstantno evoluira i tako će vjerojatno biti u budućnosti. Za otprilike 150 miliona godina Saturn će izgubiti svoje predivne prstenove, ali će Mars i Neptun dobiti svoje prstenove usred raspada njihovih mjesečeva. Sa svakom novom svemirskom misijom otkrivamo nove detalje i nastavljamo da uvećavamo razumijevanje našeg Sunčevog sistema. Nadam se da ćemo slati još više misija ka planetama i mjesečevima u našem Sunčevom sistemu kako bi otkrili još njihovih tajni. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se dopada video, ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.